Poštovani pešterci, poštovani mještani ponosnog Žitnića, poštovani sjeničaci i dragi gosti i prijatelji koji ste došli sa svih strana, poštovano rukovodstvo opštine Sjenica i rukovodstva Medžlisa Islamske zajednice Sjenica, eselamu alejkum. Neka vam je mubarek ovaj asfaltni put. Još jedan put asfaltni smo uradili bez da je uziman novac od mještana. Stranka pravde i pomirenja, još kad je muftija rahmeti najavio, je kazala da će ukinuti običaj koji su drugi prije nas uveli, da se od mještana uzima novac za izgradnju puteva. Taj običaj je ukinut. Mi u opštini Sjenica asfaltiramo puteve besplatno, bez da se uzima novac od kore hljeba ljudima, mještanima, seljacima koji prodaju svoju stoku da bi davali za puteve. Svi oni putevi koji su urađeni na drugim mjestima, ti koji su bili prije i koji su uzimali novac, su dužni da taj novac vrate. Jer taj novac nije uplaćen na budžete opštine, već je samo uzet od građana i mještana, a zatim iz budžeta opštine se finansira put. To je jedna crna pljačka koja se godinama, decenijama radila na našem prostoru. I mi, Stranka pravde i pomirenja, koja ukida korupciju, ukidamo i tu vrstu pljačkanja našeg siromašnog i raseljenog naroda. Opština je servis građanima. Naša stranka je naslijedila ovu opštinu u mnogo teškim uslovima. Opština je bila na ivici bankrota. Rukovodstvo opštine je trebalo da vraća dugove koji su decenijama prije gomilani, da vraća tuđe dugove i istovremeno da radi na razvoju i da pravi i gradi. Ovaj asfaltni put u Žitniću je urađen uz podršku Vlade Republike Srbije. Još uvijek opština nije uspjela da se iščupa iz krize u koju su je prethodnici doveli da bi mogla od svog novca da pravi i asfaltira puteve. Nama je cilj da izvučemo opštinu iz kritičnog stanja da bi ona mogla aktivno, konstantno da gradi i asfaltira puteve. To je normalno u svim drugim opštinama Republike Srbije i Balkana. U selima su, prođite Šumadijom, Vojvodinom, sela su asfaltirana i osvjetljena i to je nešto što je davno završen proces. Jedino mi ovdje u drugoj deceniji 21. vijeka, u trećoj deceniji 21. vijeka i dalje radimo stvari koje su na Balkanu u mnogim mjestima završene još prije 50 godina. Želimo kao Stranka pravde i pomirenja da stavimo tačku na taj proces, da dovedemo naše opštine u stanje da asfaltiramo sva sela i da završimo s tom pričom. Da se bavimo drugim stvarima kojima se bave druge opštine u Srbiji i na Balkanu. Sjećam se, dolazio sam ovdje prije 8 godina zajedno sa profesorom Jahjom, kada smo razgovarali sa mještanima ovog sela i kada su se mještani žalili na jednu brutalnu i otvorenu diskriminaciju vlasti, koja ne brine o osnovnim uslovima za život ovog sela, samo iz razloga što je selo konstantno većinski glasalo za rahmetli muftiju. Ja vas sad, braćo i sestre, pitam, gdje su oni koji su vam tada zagorčavali život? Stigla ih je bed dova ovog sela. Stigla ih je bed dova potlačenih mještana koji nisu davali na svoj ponos i koji nisu htjeli da kažu hvala predsjedniče,
Hvala vama, braću i sestre, što ste trpeli svoje ovo vrijeme. Stranka pravde i pomirenja je stranka koja želi da donese inicijativu, promjene, energiju, mladost i da donesemo neke nove stvari koje su viđene na mnogim mjestima ili ne kod nas. Hoćemo da osvježimo političku havu. Zato konkretno želimo da se bavimo projektima, ne želimo da se bavimo politikom blaćenja, politikom nerada, politikom izgovora, politikom okrivljivanja drugih. Naše rukovodstvo nije htjelo da svaljuje krivicu na prethodnike i da kaže to su oni zadužili, baš nas briga, hajde mi da dignemo neki kredit od 10 miliona pa ćemo još dodatno da zadužimo opštinu. Ne, to ne radi domaćin. Naš domaćin želi da vrati dugove, iako su tuđi, i da izvučemo trajno opštinu iz krize. Jer opština Sjenica ima ogroman potencijal. Ovdje će da prođe autoput. Vama će svi veliki gradovi Balkana da budu na dlanu. Vi ćete moći za kratko vremena da stignete i u Sarajevo, i u Beograd, i u Podgoricu, i širom Balkana. I naša dijaspora će moći mnogo brže da dođe, da ne lomi vrat ni od Kraljeva, ni uz Postrmac, ni niz Postrmac. Želja nam je da napravimo uslove da onda i ko hoće da ulaže u opštinu Sjenica, koja je prilično zapostavljena. Opština Sjenica je zapostavljena decenijama, 100 godina je opština zapostavljena. Kada prođe autoput, ako Bog da, bit će veliki potencijal za ulaganje, za turizam i za mnoge druge projekte. Jer mi imamo ovu ljepotu, ovaj Pešter je pogodan za seoski turizam. Onda imamo Sjeničko jezero Uvac, također vrlo pogodno za turizam. I to je naša šansa da dignemo ovu opštinu, opština koja je toliko vremena ugrožena i zapostavljena. Braćo i sestre, podržite nas u tome. Mi to ne možemo ni za godinu, ni za dvije, ni za jedan mandat. Ovo su veliki projekti za koje treba više vremena. Dajmo svi od sebe da odbranimo ono što je zaslužila Sjenica. Sjenica zaslužuje poštenu vlast, moralnu vlast. Sjenica zaslužuje projekte, investicije i ako Bog da, na tome ćemo mi aktivno da radimo. I ne dozvolimo da oni koji su prije radili nečasne stvari ponovo se vrate i zauzmu opštinu i nastave sa ugnjetavanjem i zagorčavanjem života ovog naroda i iseljavanje naše mladosti. To je naša obaveza zajednička. I opština Sjenica je pokazala na čijoj je strani na posljednjim parlamentarnim izborima. 50% podrške, kad je to bilo? Braćo i sestre, s tom snagom ćemo i nastaviti ovu našu borbu. Ova opština je posebna. Ona je podržala kad su drugi okrenuli leđa. Ona je dala kad drugi su se ustegli. I ovdje su nicale promjene na neočekivanje i za prepaštenje mnogih. I ja se nadam, ako Bog da, da će tom politikom Sjenica da nastavi. Svjestan da neće ni malo biti lako. U nemogućim uslovima ovi ljudi rade i održavaju vlast. Svjestan da nam narod je otišao. Svjestan da nam je narod siromašan. Svjestan da ljudi nemaju osnovne uslove za život, da zasnuju porodicu, da mogu da rade, da mogu da se ne pate, da ne odu za tim pozivima koji imaju u inostranstvu, gdje mogu mnogo više i brže da zarade. Eto, dragi moji Žitničani, mubareku su vam pobjeda. Amin. Meni je srce puno i završit ću sa tim da je muftija rahmetli
uvijek izdvajao Žitniće, da ne zamjere druga sela. Volio je sva sela u Sandžaku, ali borba Žitničana je posebnu energiju i ponos ulivala, i to je mjesto od kad je muftija rahmetli kročio na političku scenu, gdje je uvijek podrška bila natpolovična. Hvala vam, Allah vas nagradio.